Napravili smo grupu na Facebooku, već neko vreme mi to radimo, ali sad smo došli da tražimo podršku u sportskom centru, oni su nam izašli u susret i sad smo napravili jednu ovakvu akciju gdje mi glasamo za našu opštinu, da dobijemo teretanu i trenutno smo na 14. mjestu, treba da budemo u top 15 da bi mi dobili teretanu i to je to. Glasa se do 1. augusta, svakog dana može pojednom da se glasa. Može putem Facebooka ili putem kolinog sajta, teže 45 godina u sredinačka RS. Tu se napravi nalog i može da se glasa.